Zadatak naše prve berze. Šta je osnovno značenje ovih imena? Ili citiramo. Pet. Prodat. Alhambra. Alhambra je dvorac u malarskom stilu. Ne. Osnovno značenje, pazite. To je jedino značenje koje znam. Alhambra je crvena tvrđava. Mediteran. Sreda zemlja. Prizna odgovor, ovo je središte zemlje, je li tako? Anadolija? Sraj. Izlazak sunca, istok. Andi? Možda zalazimo. Ne, Bakarne planine. Argentina? Argentina je po srebru dobila. Argentina je možda zemlje srebra. Tačno, jeste. Arhangelisk? Možda grad Anđel. Tačno, Australija. Nas. Južna zemlja. Azija. Istočna zemlja. Priznajmo, idemo dalje. Bagdad. Daj. Dalje, tako? Daj. Poklon Boži. Venecuela. Venecuela, Nova Venecija. Po Veneciji to bila ime. Kristofor Kolumbo, kad ja to. Nije nova, mala Venecija. Mala Venecija. Buenos Aires. Dobar Vazel. Tačno, Basel. Basel, nas. Kraljeva tvrđava. Capri. Capri. Malo ostav u Italiji, ali nas. Kozi ostav. Kozi ostav. Kastilja. Dalje. Zemlja tvrđava i zamkova. Kosta Rika. Dakle. Bogata obala. Ekvador. Ekvador. Kako? Dakle. Polutar. La Paz. Presmajca. Ne, mir. Mir. Manchester. Bukvalno da prevedem. Treće je grud. Ne. Ne. Fenovita kamena tvrđava. Montevideo. Visoka planina. Ne. Nije, planina Vidikovac. Na. Daj. Novi grad. Nijaga. Daj. Vodena grmljavina. Štokom. Daj. Ostrvo na Subovima. Ural. Daj. Pojas i Portsmouth. Luka, neka, na primjer. Nova. Ne. Portsmouth, dakle, uta luke, ulaz u luku. Pa dobro, pet od ponuđenih pet. Odlično, no, 10 poena. One ne mogu jedno bez drugog, kao recimo Popaj i Oliva. Lizi, citiramo. 10. 11. 11. 12. Moje 12. 13. Moje 3. 14. Moje 14. 15. Moje 15. Problem 6. Moje 6. Problem. Sony Bono. Ne. Cher, Sony Cher, Matović. Ike Tyner, Turner. Tina Turner. Tako je. Adam. Evo. Da, Marija Gri. Pierre Gri. Tačno, ple. Evo, Tihi. Da, Hiavata. Hiavana. Priznam odgovor, idemo dalje. Marx. Engels. Ester Ofarin. Da. Abi. Mirko. Slavko. Sherlock Holmes. Doktor Watson. Tiran. Tisba. Romul. Rim. Fred Astaire. Ginger Rogers. Ano. Dalje. Romina Power. Pastor. Pollux. Sokrat. Može biti Xantipa, može biti Platon. Može. Jerry Lewis. Dean Martin. Da, Kain. Aved. Tarzan. Jane ili Chita. Tačno, Kremenko. Ilma. Ili Kremenko. Možemo priznati Strelka. Dalje. Belka. Psa kosmonauta.
Orvel Rajk. Medžilba. Ovo je Vilbo Rajk. Iljiv. Isipero. Da. I Persej. Može biti Muza, može biti Androma. Tačno. 20 od ponoćnih 16 i 40 poena. Yo, if you want my future, look at my past. If you wanna get with me, then I'm your best. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what I want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna do this. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, that's the way it is. What you think about that? Now you know how I feel. Say you can handle my love. Are you for real? Are you for real? I won't be hasty. I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say if you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. So here's a story for today. You wanna get with me, you gotta listen careful. I'm in the place, so light it in your face. You got GMC, you like it on a easy beat. You doesn't go free, she's a real lady. And as for me, na redu su asocijacije. B3. Apostoli. Pod B možda 12. Tačno. 12 mjeseci u godini, 12 zodijačkih znakova, 2 apostola, žigosan. Ili Petru. Ne. Ovo je... Heroj. Da li ono je hrabri? Ne. V3. Poznat. Pod V, juna. Tačno. Možda srce. Ne. B3. Intina. Da li je konačno rešenje Herakle ili Herku? Tačno. Herakle je bio grčki junak koji je posle 12 junačkih dela uzdignut na Olimp među bogove. Bravo, Lazar. Prvo polje naše druge asocijacije otvarat će Lazar. V1. Konj. Da li je kolona V potkovica? Nije. V4. Konj.
kod V. Koč. V. Dva. Šarka. V3. Konj. Daj. B. Dva. Ravnodnevnice. Da li je kolona B? B, tri. Raspust. Da li pod B proć? Nije. A, tri. Reč. Da li je pod B zima? Pa jeste, ako nije jedno, onda je drugo, sigurno. Da li je pod B trojka? Tačno, trojka. Da li je konačno rešenje Rusija? Tačno. Ruski car. Postoji i kafana u Beogradu, ruska zima, dobro poznata, ruska trojka i svakako ruska salata. Super finale! Dič e da za mjesec dana čim skinete 10... 29 pojavica Luke, 31 poena. Ma nevani gledalci, opet dva poena razlike u korist Lazarovo, međutim Novice čestitam u svakom slučaju. Lazare, svakat i prestoji nam. Ko sam da ću ga stići? Aha, pa dobro. Či ono što obećate, to ispunjavate. Što u horoskopu Lazare? Ovo. Pa zna se. A vi, nevani gledalci, pratite nas i sljedeću emisiju, zato što se onaj odlučio.